380 osnovaca i srednjoškolaca, učenika šeste sportske zime, ulazi u završne takmičenja u malom futbolu, basketu, odbojci i stalnom tenisu. U basketu se takmičilo oko 80 učesnika u 17 ekipa. U odbojci je sličan broj učesnika oformio 19 ekipa, a 40 učesnika u 12 ekipa takmičilo se u stalnom tenisu. Za mali futbol opredelio se kao i obično najveći broj dece. Oko 180 učesnika sportske zime podeljenih u 40 muških i ženskih ekipa, osnovaca i srednjoškolaca. Sad smo trenutno u fazi još uvek igranja grupa, posle toga ćemo imati znači polufinalne i finalnu utakmicu u svim kategorijama. Kada očekujete da će se takmičenje završiti? Pa u svakom slučaju takmičenje ćemo završiti dok deca ne krenu u školu. Znači 19. januara će biti, odnosno 18. januara će biti polufinalne i 19. januara finalnu utakmicu što se tiče sportske zime. Mnogi učesnici sportske zime oprobali su se u više sportova, a učenik 7. razreda škole Radoje Domanović i Jovan Ahmetović jedan je od brojnih dečaka koji raspuste provodi kao učesnik sportskih događanja. Jovane, ti redovno učestvuješ na sportskom letu i na sportskoj zimi? Da. I koji su sportovi koje biraš? Ba, svaki sport koji ima, njime se bavim, uglavnom stoni tenis. Da li možda treniraš neki sport? Fudbal. I si igrao futbol ove sportske zime? Da. Kako ste prošli? Pa uzeli smo prvo mesto. A kaži mi kako očekuješ da ćeš se kvalifikovati u stonom tenisu? Pa ne znam, jaki protivnici, ne znam. Ili ima dovoljno interesovanje za učešće u sportskoj zimi? Ima. Jesi zadovoljan organizacijom? Da. Šta bi poručio drugarima koji se još nisu opredelili za neki sport? Pa da krenu na neki sport. Ja bih im preporučio futbol ili stoni tenis. U toku su završne takmičenje u stonom tenisu, a polufinalne i finalne utakmice u malom futbolu se kao i sva ostala takmičenja završavaju tokom vikenda, kada se okončava i zimski raspust i sportska zima.